Resorno ministarstvo nastavlja sa svojim akcijama i planovima u cilju unapređenja i razvoja poljoprivrede. Sada je aktuelan IPAR, takozvani IPAR program. Pa evo, gospođo Kosti Đorđević, da kažemo šta on zapravo podrazumeva, šta je važno da znaju poljoprivrednici i koja je uloga poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u svemu tome da ukaže poljoprivrednicima kako bi blagovremeno, kada bude poziv objavljen, aplicirali. Pa ministarstvo, kako si rekao, je objavilo dva pravilnika prošlog meseca da bi mogli naši proizvođači da se upoznaju sa podsticajima koji će biti obuhvaćeni IPARD programom. IPARD program znači obuhvatit će apsolutno sve grane poljoprivredne proizvodnje, bit će tu investicija u sektoru prerade mleka, u sektoru prerade mesa, preradu voća i povrća i apsolutno za sve, apsolutno drugo šta se proizvodi na gazdinstvu. Prvi pravilnik se odnosi upravo na investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, tako da i ona gazdinstva koja nemaju nikakvu preradu na gazdinstvu, oni će moći da kupuju nešto od mehanizacije šta im je potrebno da bi mogli da unaprede svoju poljoprivrednu proizvodnju. Moći će da izgrade novi objekat ako im je on neophodan, moći će da nabavljaju, da poboljšaju i povećaju broj grla na svom gazdinstvu, znači da unaprede svoj stočni fond. Tako da IPARD program obuhvata apsolutno sve ono što je potrebno našem jednom poljoprivrednom proizvođaču na gazdinstvu. S obzirom da je naravno veliki broj poljoprivrednika, koliko para podrazumeva IPAR program i šta sve znači i do kojih granica i na koji način, da li se vraćaju sredstva delimično, kako je sve to predviđeno? Pa IPAR program znači će 60% uloženih para poljoprivrednika vratiti ako ono ispunjava sve one uslove koje diktira IPARD program i pravilnik po kome će se sprovoditi u stvari taj program. Tako da pravo na konkurisanje kod IPARD-a ima fizičko lice, znači jedan običan nosioc poljoprivrednog registrovanog gazdinstva koje se nalazi kod naše baze za gazdinstva, tako da mogu svi oni da konkurišu, može da konkuriše zadruga, može privatnik ili preduzetnik, privredno društvo, i svi oni će dobiti, ako ispune uslove sve ono što je pravilnikom precizirano, sve one prihvatljive investicije, znači IPARD program i ti pravilnici su malo obimniji nego obični pravilnici koji znači opredeljuju i bliže određuju nacionalne te prihvatljive investicije, upravo iz razloga što će biti malo strožiji kriterijumi, i naravno dobit će se i više para. Tako da u redu je što se traže strožiji kriterijumi, postoji prilog 1 gde su sve prihvatljive investicije, sve ono što će se zasigurno vratiti poljoprivredniku ako bude uložio svoj novac, ako bude ispoštovao sve ono što mu oni budu naložili. I normalno tu su i prilozi u vezi izrade biznis plana, što jednostavnog, ako se radi o investiciji nekoj koja je manja od 50.000 eura, tu se obavezno uz dokumentaciju svu potrebnu podnosi i taj jednostavni biznis plan i složeni biznis plan ako je investicija veća od 50.000 eura. Sredstvo obezbeđuje Evropska unija. Kada se može očekivati da ona budu na raspolaganju praktično u funkciji? Ovih dana u Upravi za agrarna plaćanja se radi poslednja kontrola, ta revizorska, koja će ustanoviti da li Republika Srbija ispunjava uslove za odobravanje IPARD projekta od strane Evropske unije, tako da svi nedostaci, kako smo čuli u ministarstvu, su otklonjeni, tako da može da se očekuje da će Uprava za agrarna plaćanja dobiti rešenje i to je upravo zeleno svetlo za odobravanje da može da se krene sa prvim aplikacijama, a način konkurisanja je znači bit će princip konkursa na sajtu Uprave za agrarno plaćanje i na sajtu Ministarstva poljoprivrede bit će objavljen konkurs kada se može konkurisati, za koje prihvatljive investicije, ko sve ima uslove
i apsolutno sve će biti određeno tada u konkursu, gde će moći naši poljoprivrednici da apliciraju. I kao što je rečeno, već krajem ove godine da, se može očekivati poziv. Tako je, prve aplikacije se očekuju već, znači, krajem ove godine za investiciju u fizičku imovinu, a već od januara se očekuju i aplikacije za preradu i za te veće objekte, za razne linije u sektoru prerade i voća i mesa i povrća, a pomenuli ste i ulogu stručne savjetodavne službe, to jest nas, mi smo na raspolaganju našim poljoprivrednim proizvođačima, znači ovih dana na svim tribinama koje smo održali u sve četiri opštine, glavna tema je bila IPARD program, da što više ljudi informišemo na koji način, šta mogu da koriste, jer 60% povraćaja se vraća registrovanom poljoprivrednom proizvođaču, a ako je taj registrovani poljoprivredni proizvođač mlađi od 40 godina, njemu se povraćaj vrši 65%, a ako se plus i investicija radi u brdsko-planinskim područjima, a na svu sreću kod nas ih ima, znači puno, tu je povraćaj investicija i 70%. Tako da smo u obavezi da informišemo sve proizvođače kako bi se što više ljudi prijavilo za to.